Povodom obilježavanja 54. godišnjice zemljotresa, danas se u gimnaziji izvodi metodsko-pokazna vježba o temi zemljotresa. U ovoj vježbi sa scenarijom razornog zemljotresa koja se izvodila na sportskom igralištu u dvorištu Banjalučke gimnazije, učestvovali su zaposleni i učenici ove škole. Profesionalna teritorijalno-vatrogasno-spasilačka jedinica Banja Luka, javna zdravstvena ustanova Dom zdravlja Banja Luka, služba hitne pomoći, volonteri Crvenog krsta Banja Luka, Gorska služba spasavanja, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova i mnogi drugi. Vježba je počela simbolično u 9:11, u isto vrijeme kada je 1969. godine zemljotres zadesio Banja Luku i odnio 15 života. Vita Malešević, direktorica gimnazije, istakla da je gimnazija stradala uslijed velikog zemljotresa 1969. te su učenici tada morali ići u druge škole. Direktorica škole o nastaloj situaciji u školi obavještava operativno-komunikativni centar Banja Luka 121. S obzirom da je u prvim minutama dešavanja zemljotresa nemoguće dobiti hitne službe iz razloga preopterećenosti.